Njegove pesme ostaće najbolja prezentacija fantastične karijere života koji je vodio. Country pevač Tommy Cash, mlađi brat legendarne muzičke ikone Johnnya Casha, preminuo je u petak, dan nakon obeležavanja 21-godišnjice smrti svog brata. Tommy je imao 84 godine. Vest o njegove smrti potvrdio je muzej Johnnya Casha u Nashvilleu, Tennessee, u subotu putem Instagram posta.